Još jedan veliki posao, gospodine Svilarov, se praktično završava danas. Da podsjetim, ulica Ruzmarina, na početku onaj veliki potporni zid, asfaltiranje ulice, zatim zamjena kompletne vodovodne mreže i evo finiš danas, asfaltiranje. Više detalje o svim ovim poslovima. Tako je, ovo je investicija koja je još krajem prošle godine ugovorena, a realizacija je krenula sa prvim danima ove građevinske sezone. Kao što ste rekli, u prvom dijelu radova, tako kažemo, urađen je potporni zid iznad bivše fabrike Stolari i asfaltirana je jedna deonica od 350 metara. Danas, nakon izvršenja pripremnih radova, se asfaltirala druga deonica. Praktično danas se završava investicija u smislu asfaltiranja. Cela ulica, znači dužina oko 700 metara, će biti pod asfaltom. Danas, kao što se rekao, negdje oko 350 metara, negdje oko 1800 kvadrata će biti asfaltirano. A ono što sledi još uvijek u ovoj ulici, to je postavljanje zaštitnih panela od buke na potpornom zidu koji je napravljen. Dakle, to je, da kažemo, druga faza. Tu je trenutno izvođač koji je izabran na tom tenderu naručio te panele. Očekuje se da stignu ovih dana i da se krene vrlo brzo sa ugradnjom tih panela, tako da će sa tim radovima biti konačno završena ulica. Vrednost svih tih investicija u dve faze je oko 25 miliona dinara. Dakle, za ovaj dio asfaltskih radova angažovana je firma, kao što vidite, Drumovi AD. Ono što vidimo iza nas, da je postavljen nulti sloj asfalta, trenutno se radi na ugradnji habećih sloja i, kažem, danas očekujemo da asfalterski radovi budu završeni. Ono što je važno, ulica je proširena, bezbednije za saobraćaj. Tako, ono u jednom delu jeste i dalje tesna, negde širine 4 metra, ali to je ono što je postojećim gabaritima bilo moguće uraditi. Ono što sledi, vidjet ćemo oko režima saobraćaj kako će biti definisano, ali to je već na nekim drugim organima. Ono što se kaže tiče same investicije, danas završamo asfalterske radove i nakon ugradnje zaštitnih panela kompletno stavljamo tačku na ovu investiciju.